Novi podaci o potrošnji budžetske rezerve tokom predizborne kampanje koje je analizirao Mans pokazuju da je vlada u sedmici u kojoj su održani lokalni izbori isplatila još 52.000 eura kao pomoć građanima po osnovu štete od elementarnih nepogoda. Saopštili su iz Mansa. Kako kažu, novac je isplaćen na osnovu odluka koja je donijela Komisija za procjenu šteta od elementarnih nepogoda, na čijem čelu je Zoran Miljanić, ministar bez portfelja, a radi se o 37 pojedinačnih isplata u rasponu od 50 do 5.500 eura.